beseda. Beseda o trezvenosti prema svemu što nije po Hristu. Braćo, čuvajte se da vas ko ne zarobi filosofijom i praznom prijevarom, pokazivanju čovečijem po nauci svijeta, a ne po Hristu, Kološanima 2.8. Braćo, neka nas ne zarobi filozofija koja nagađajući govori da nema života večnoga, niti vaskrsenja iz mrtvih. Jer mi ne dolazimo do istine nagađanjem ljudskim, nego Božijim otkrovenjem. I ono što znamo o istini, istina sa velike počne slovom, znamo od same istine koja se otkrila u Gospodu Isusu Hristu i nama saopštila kroz verne i mudre svedoke istine, apostole i svetitelje. Ako li zbog grehova naših odbacimo ova svedočanstva i primimo nagađanja ljudska, pašćemo u mrašno i ljuto ropstvo prirode tela, greha i smrti. Braćo, neka nas ne prevare prazna kazivanja čovečja od čoveka i po čoveku, kao tobož da nema onoga sveta, ili i ako ga ima, da mi tobož ništa o tome ne znamo. Gle, mi znamo pouzdano da ima onoga sveta. I ovo znamo ne od nagađača i obmanjivača, nego od samoga Gospoda Isusa, koji se na Taboru javio učenicima, sa davno otšedšim iz ovoga sveta Mojsejem i Ilijom, i koji se sam javio mnogim sledbenicima svojim posle smrti svoje. I još mi ovo znamo od apostola, svetitelja i mnogobrojnih tajnovidaca kojima Bog otkri zbog njihove čistote i svetlosti pravu istinu o onome svetu. Ako li zbog grehova naših ne verujemo ovim svetim i istinitim svedocima, mi ćemo onda verovati nesvetim i lažnim ljudima i bit ćemo robovi greha, mraka i smrti. Braćo, neka nas ne zavede nauka svetska koja ispituje životinje, pilje i kamenje i veli da ona nigde nije našla Boga među ovim tvarima, te otuda drsko tvrdi kao da Boga i nema. Jer, gle, mi znamo da tvorac i ne može biti kao tvar među tvarima, nego je on iznad svih tvari i različit od svih tvari. A mi to znamo kako po duhovnom razumu i savesti, tako i po jasnom otkrovenju samoga Gospoda Isusa, koji se pokazao i u telu čovečijem kao gospodar svih stvorenih tvari, a tako i po svedočanstvu apostola i mnogih drugih svetih i vidovitih ljudi. Nego proslavimo Gospoda Isusa Vaskrsloga iz mrtvih,
Gospode vaskrsli, tebi slava i hvala vavijek. Amin. Ohridski prolog, sveti vladika Nikolaj.